Dobroveče, poštovani gledaoci. Pratite informativnu emisiju Dan televizije Santos. Moje ime je Aleksandra Forotičan-Rauški i na samom početku gledamo koje su vesti obeležile današnji dan. U Žitištu se uklanja divlja deponija sa poljoprivrednog zemljišta i gradi sportski ribnjak. Na više lokacija u opštini Žitište izvodi se pošumljavanje. Dodela nagrada književnog konkursa Ulaznica 2023 održat će se u petak 8. decembra. Vreme sutra, mestimično oblačno, bez padavina. U Žitištu se uklanja divlja deponija sa poljoprivrednog zemljišta i gradi sportski ribnjak. Remedijacijom će se rešiti ekološki problem i unaprediti kvalitet života ljudi koji žive u neposrednoj blizini, ali i celog mesta. Sredstva u iznosu od 15 miliona dinara obezbedio je Pokrajinski sekretarijat za zaštitu životne sredine i 4,2 miliona dinara opština Žitište. Izvođač radova je firma Eko Maber iz Pančeva. U Žitištu se izvodi realizacija ekološkog projekta u okviru kog se sa poljoprivrednog zemljišta koje je pretvoreno u divlje deponije uklanjaju velike količine komunalnog i nekomunalnog otpada. U toku je izvođenje radova na rekultivaciji divlje deponije u naseljenom mestu Žitište na površini od oko 8 hektara. Radove finansira Pokrajinski sekretarijat za urbanizam i zaštitu životne sredine sa 15 miliona dinara uz učešće opštine Žitište od oko 4 miliona i 200 hiljada dinara. Izvođač je firma Eko Maber iz Pančeva, rok za izvođenje radova je 60 kalendarskih dana. Na tom mestu planirano je da posle uklanjanja svog smeća nikne jedan sportski ribnjak. Divlje deponije stvaraju neodgovorni pojedinci koji nemaju ni jedan razlog koji bi opravdao njihovo ponašanje. Na teritoriji opštine Žitište komunalni otpad se redovno iznosi bez ikakvih problema. Firma Ekos to čini i ne znam zašto građani vole da smeće odlažu na te divlje deponije kada je sve organizovano. Mi se trudimo da obezbedimo sve uslove da se divlje deponije stvaraju. Čistimo svake godine veliki broj divljih deponija, ozelenjavamo naše površine, ne bi li životna sredina bila zdravija i vazduh bio čistiji, i apelujem na sve građane da smeće ne istovaraju na divlje deponije, već za to predviđen način. Ovde čak u opštini Žitište i postoji određeni prostor za smeštanje šuta otpada koji nije komunalni. Da, za šut postoje četiri prostora koje su određene za odlaganje šuta i tu mogu bez ograničenja da se odlaže šut, dok za komunalni otpad Ekos, znači preuzima komunalni otpad i odnosi ga na mesta predviđena za to. Da li meštani upravo za taj šut, za odlaganje, treba da plate nešto? Ne, ne treba ništa da se plaća, samo da se poštuju mesta gde se on istovara. Svake godine rukovodstvo opštine Žitište radi na stvaranju čistije i zdravije životne sredine. Pored ove deponije, opština Žitište se trudi na maksimalni način, što i sopstvenih sredstava, što putem projekata, da ukloni divlje deponije za nje. Tako je, svake godine uklanjamo, čistimo veliki broj divljih deponija. Ove godine smo već odradili, dve, tri deponije su očišćene, pored ove koja se radi. Planirano je i u toku narednih dana biće raspisana javna nabavka sa uklanjanjem još jedne divlje deponije u Banatskom dvoru, koje finansira Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo. Da li na ovakav način želite da unapredite kvalitet života, da stvorite zdraviju i čistiju životnu sredinu za sve? Naravno, sve što činimo u pogledu uklanjanja divljih deponija, to je iz razloga da se napravi zdravija, čistija životna sredina. Velika sredstva izdvajaju se za uklanjanje divljih deponija koje se nalaze na teritoriji opštine Žitište, a upravo bi se ona mogla iskoristiti na drugačiji način ukoliko bi se malo promenila svest ljudi koji bacaju smeće na nepredviđena mesta ili pooštrila kaznena politika. Na više lokacija u opštini Žitište izvodi se pošumljavanje na 11,67 hektara. Posadit će se 3180 sadnica različitih vrsti drveća koje su proizvedene u rasadniku javnog komunalnog stambenog preduzeća Ekos u Česteregu. Ministarstvo zaštite životne sredine obezbedilo je sredstva u iznosu od 2,5 miliona dinara, dok je 800 hiljada dinara izdvojila opština Žitište. Dnevno se posadi 320 sadnica na predviđenom zemljištu za ovu namenu. Na teritoriji opštine Žitište izvodi se pošumljavanje na više lokacija koje se obavlja realizacijom projekta. Ministarstvo za zaštitu životne sredine je raspisalo konkurs, Ekos je konkurisao i dobio sredstva 2,5 miliona od ministarstva i 800 je učestvovala opština Žitište. Šta je predviđeno sve projektom? Projektom je predviđeno na
5 lokacija. Imaju 2 lokacije ovdje u Čestregu, jedna ima u Žitištu kod groblja i 2 imaju, jedna u Novom Itebeju i jedna u Srpskom Itebeju. U pitanju je pošumljavanje, zar ne? Jeste, pošumljavanje koje se izvodi sa hrastom, jasenom, evodijom, katalpom, dudom, jasenom beli, javorom mlečom, divljom kruškom, dudom i rašeljkom. Koliko je to? To je ukupno 3180 sadnica. Parcele se moraju premeriti, obeležiti i pripremiti za jesenju sadnju. Parcele koje imaju ukupnu površinu od 116.725, odnosno 11 hektara i 672, imaju svoju radnu površinu od 31.800 ili 3 hektara 180. A pošumljavanje je već počelo, ovdje se nalazimo sada u Čestregu. Šta se ovdje sad konkretno? U Čestregu trenutno vršimo obeležavanje da bi ujutro mogao ovaj sa traktorom i sa bušilicom da izbuši rupe i odmah iza toga ide sadnja. Već je za sutradašnji dan i za preksutra pripremljeno u rasadniku dovoljan broj izvađenih sadnica. Dnevno se otprilike 320 sadnica u ovim uslovima sad pošumi. A da li vremenski uslovi idu na ruku ili ne idu? Kako je zemlja, da li smrznuta? Imamo jedan slučaj da smo u Srpskom Itebeju izbušili rupe u petak, u kojoj sad, s obzirom da je bio dan sa minus 7, ni danas još to nije odmrzlo da bi se moglo zatrpati. Što znači da moramo danas što izbušimo, moramo odmah i da zatrpamo, odnosno pošumimo. Sadnice je proizvelo javno komunalno stambeno preduzeće EKOS u rasadniku koji se nalazi u Česteregu. To su sadnice starosti 4, 5 i 7 godina. Šta je bitno prilikom sadnje dobro obaviti na pravi način? Pa prvo dobro da se izvodi, da se dobro oreže korenje, što znači da se ne oreže previše, da ostane dovoljno onih malih žilica koje zapravo crpe i vlagu i hranjive baterije iz zemljišta, rupe da se izbuše dovoljno duboko. Sve je bitno u ovome. Jasno. Nakon toga bitno je, pretpostavljamo, dobro utabati zemlju oko korenja. Apsolutno, iza toga treba i da se zalije, makar je vlažno. Zaliva se zbog toga da se istjera vazduh iz rupa i da sva zemlja prilegne u žile. Inače, ako ostane unutra vazduh, to može biti čak i da se smrzne. Određeni radovi moraju se na proleće obaviti. U proleće se ide obavezno da se isprave, jer vetrovi vidite kakvi su. Ako je zemlja raskvašena, bez obzira koliko ti učvrstio sadnicu, vjetar to rasklima. I onda se one ispravljaju, nagržavaju ponovo i malo nagrnu još zemlje ako je potrebno. I do godine, bar 2 do 3 puta, zavisi od godine, treba zalijevati. Koliko je ovo upravo značajan ekološki projekt? Ovo je značajan, samo bi bilo dobro da toga bude više. Međutim, da vam kažem, najproblematičnije je ovdje svuda su parcele. Jer ono što se imalo vodi kao poljoprivredno zemljište, to niti hoće ministarstvo da raspišu konkurse, niti hoće da prevedu te površine koje nikako ih niko ne zakupljuje u toku godinama, one tako stoje, parlože se ili neko na divljaka. Uglavnom zemlje loše kvaliteta. Apsolutno, pete kategorije uglavnom je to. Bivši pašnjaci, ali stoka je sve manje po selima i tako da. Pretpostavljamo da će EKOS održavati. Nema ko, ali ono je dobilo sredstva. Vojvodina ima najmanje površine pod šumom, pa je svako pošumljavanje izuzetno važno. Realizacijom ovog projekta opština Žitište daće mali doprinos stvaranju zdravije životne sredine. Dodela nagrada književnog konkursa Ulaznica 2023 održat će se u petak 8. decembra u Gradskoj narodnoj biblioteci Žarko Zrenjanin. U okviru svečanosti bit će promovisan i poseban broj časopisa Ulaznica u kojem su objavljeni nagrađeni radovi. Žiri književnog konkursa Ulaznica 2023 konstatovao je da se na javni poziv odazvao veliki broj autorki i autora koji su poslali preko 1000 radova. Radovi su stigli iz svih država bivše Jugoslavije, a raduje činjenica da su stizali i iz inostranstva.
Dodela nagrada književnog konkursa Ulaznica 2023 održat će se u petak 8. decembra u Gradskoj narodnoj biblioteci Žarko Zrenjanin. U okviru svečanosti biće promovisan i posljednji broj časopisa Ulaznica u kojem su objavljeni nagrađeni radovi. Žiri književnog konkursa Ulaznica 2023 konstatovao je da se na javni poziv odazvao veliki broj autorki i autora koji su poslali preko 1000 radova. Radovi su stigli iz svih država bivše Jugoslavije, a raduje činjenica da su stizali i iz inostranstva. U petak, 8. decembra od 19 časova, naši sugrađani imaće prilike da zajedno sa nama bibliotekarima čestitaju ovogodišnjim laureatima književnog konkursa Ulaznica 2023. I ove godine je žiri u sastavu Ljubica Pupezin, Vladimir Arsenić i Alen Bešić imao izuzetno težak zadatak da među 1000 različitih radova, dakle do sada neobjavljenih eseja, proze i poezije, odaberu upravo 9 nagrađenih i oni dolaze iz raznih krajeva bivše Jugoslavije. To nas zaista raduje jer pokazuje da je konkurs Ulaznica i regionalno priznat, ali ne samo to, nego je veliki broj radova stigao i iz inostranstva i pokazuje zapravo da ima neke renome i da je prepoznat zaista među poštovaocima književnosti kao važan. Dakle, u petak imat ćemo prilike da čujemo ko su to nagrađeni autori, oni će pročitati svoje radove, a tom prilikom bit će i promovisan broj časopisa Ulaznica u kome su i objavljeni nagrađeni radovi, te ja naše sugrađane pozivam na jedno neobično književno druženje. U onim najtežim trenucima niste sami. Mobilna pogrebna služba je nova usluga javnog komunalnog preduzeća Čistoće i zelenilo i dostupna je za sva naseljena mesta 7 dana u nedelji. Zakazivanje dolaska službe možete obaviti pozivom na broj 023 315 0968 svakog dana od 7 do 21 čas. Dolazimo na lice mesta u najkraćem mogućem roku, svakog dana u periodu od 7 do 15 časova i pružamo svu neophodnu pomoć i uslugu, kompletan asortiman svega što je potrebno za zakazivanje i obavljanje sahrane. Sve možete obaviti na licu mesta, ne napuštajući svoj dom. Gomex, shopping avantura, krem Lino Lada Gold 650 grama 479,99, krem bananica Stark 400 grama 199,99, sardina Đana 125 grama 99,99. Vaš Gomex. Danas nestabilno vreme, mestimično kiša, pljuskovi i grmljavina, popodne razvedravanje. I u vreme i u nevreme, Dunav Kasko osiguranje. Kreiraj svoju priču. Sagradi svoj dom. Merkur Komerc, industrijska zona Bagljaš, rezana građa, letve, daske, armatura i armaturne mreže, šidel dimnjaci, stiropor, lepak za stiropor, gips ploče, lepak za pločice, praktična kraft master vrata, sve za vaš budući dom. Merkur Komerc, gradite sa nama. 9. januara BB 515-910 i 515-930. Najpovoljniji tehnički pregled, Transport Berar, Železnička 103, Stara Plinara. Sve na jednom mestu, bez čekanja i zakazivanja. Dve linije tehničkog pregleda za putnička, teretna vozila, autobuse i motocikle. Kompletna registracija. Izdavanje registracionih nalepnica. Platni promet. Baždarenje tahografa za autobuse i kamione. Transport Berar. 023 732345 062 805 1444 ili 062 805 1001. Zaštitite svoju imovinu, porodicu i sebe kamerama za video nadzor firme Black White. Odličan kvalitet slike i danju i noću uz mogućnost gledanja i na mobilnom telefonu. Čuvanje video zapisa više od mesec dana. Po ceni pristupačnoj svima i u skladu sa zakonom. Video nadzor Black White. Pozovi 510-441 i uz Black White kamere budi bezbedan. Black White! Ive Lole Ribara, 49.
Štedite svakoga dana uz penzionersku karticu PIO fonda. 2% popusta na meso i 10% na mesne prerađevine i trgovačku robu. Industrija mesa Matijević. Popust se obračunava na kasi i ne primenjuje se na akcijske artikle. Gomex 7 dana samo sveža hrana od 29. novembra do 5. decembra. Svinjski kare sa kostima 1/1 400 g 299,99. Crveni krompir opran kilogram 99,99. Vaš Gomex. Dobro je kada dan svi započnemo sa osmisima. Dobro je kad je starost dostojanstvena i bezbrižna. Dobro je kad dobiješ stipendiju za faks koji voliš. Dobro je kada znam da su mi deca u dobrim rukama. Dobro je kad imaš dobar prevoz do faksa. Kad mogu da pomognem deci u gradu. Kad učiš u dobrim uslovima. Kad radiš svoj posao na najsavremenijoj opremi. Dobro je, ali nije sve dobro. Dobro je, ali može još bolje. Ako budemo zajedno još više radili, bit će bolje. Dobro je kad možeš da biraš u kom pravcu ide tvoja zemlja. Aleksandar Vučić. Srbija ne sme da stane. Parlamentarni izbori održat će se u nedelju 17. decembra. Biračka mesta otvorena su od 7 do 20 časova. Možete glasati i bez poziva za glasanje. Glasa se tako što se na glasačkom listiću zaokruži redni broj ispred naziva jedne izborne liste. Glasanje je tajno i lično. Slepi, nepismeni ili osobe s invaliditetom imaju pravo da glasaju s pomoć pomagača koji će popuniti glasački listić na način kojim birač odredi. Birači koji su teško bolesni, stari ili osobe s invaliditetom mogu da glasaju kod kuće, ako o tome obaveste izbornu komisiju u svojoj opštini ili gradu od 14. decembra do 11 časova na dan glasanja ili birački odbor do 11 časova na dan glasanja. Predstava Čudnovate zgode Šegrta Hlapića premijerno je izvedena 1. decembra u Narodnom pozorištu Toša Jovanović. Dve godine nakon adaptacije izuzetno uspešne predstave za decu Dečak i mesec, na sceni Narodnog pozorišta rediteljka Vjera Vidova vratila se u Zrenjanin ovoga puta sa najpoznatijim književnim delom za decu u Hrvatskoj. Predstava Čudnovate zgode Šegrta Hlapića premijerno je izvedena 1. decembra u Narodnom pozorištu Toši Jovanović u Zrenjaninu. Dve godine nakon adaptacije izuzetno uspešne predstave za decu Dečak i mesec, na sceni Narodnog pozorišta Toši Jovanović, rediteljka Vjera Vidov, vratila se u naš grad. Ovaj put sa jednim od najpoznatijih književnih dela za decu u Hrvatskoj. Živopisna priča Ivane Brlić-Mažuranić o mladom Šegrtu Hlapiću nudi deci one vrednosti koje stariji kroz život nekada spontano izgube ili svesno potisnu. Premijera je prošla, glupo mi reći, izvan mojih očekivanja, zato što sam to i očekivala u stvari od cijelog ansambla koji su za mene vode ono visoko prvo mjesto, ali stvarno ono od svih s kojima sam do sad radila. Mislim, radi se s njima takvo zadovoljstvo, uopće mi je glupo spominjati rad, to nije rad, to je baš ono, udružimo se svi zajedno i radimo predstavu, igramo se. I to je ono najljepše, taj proces rada, zato na kraju nekako osjetim se i tužnom i zaplakala sam malo prije ako sam gledala to danima i toliko puta, ali mi je došlo samo krivo kao ono, joj, izbacili smo premijeru i to je to, a cijeli onaj proces rada, mjesec i nekih dana, gdje smo se zabavljali, gdje smo takve ideje si bacali, gdje smo se smijali, gdje smo skupa jeli, ostajali bi, ne znam, do 2-3 sata ujutro, pričali o svemu, znači mi doslovno smo svi živjeli jedan život tih mjesec i po dana kako smo počeli raditi predstavu. Šta su vaši utisci? Kako su deca reagovala na ovu predstavu? Još, to je bilo fantastično, zato što smo jučer imali na predpremijeri, imali smo djecu. Malo nas je bilo kao strah, kao išli smo napraviti Hlapića, kao onako malo dobacimo tu jednu vrstu kao maloga straha, kao ne zeznamo se, kao malo trilera i tako dalje. Međutim, djeca su jako dobro reagirala. To je onaj dječji strah koji ono, djetetu je strah, ali ne želi otići, nego i dalje gleda.
Tako da mislim da smo pogodili taj dječji strah. Znači, nije to bilo sad da su djeca zaplakala, otišla van i neću ja to više gledati i tako dalje, nego su bila pitanja, kad će se opet pojaviti, kad će se opet pojaviti. Ne znam, znaju igra, apsolutno znaju sve o čemu se radi. Sve komentiraju što je divno, znači od lutaka, od glume, od jel ono mjesec, jel ono, znači apsolutno sve. Tako da mislim da smo je uspjeli napraviti jako, da smo je uspjeli napraviti jako jasno i čitko, s obzirom da ovo je naslov koji oni nisu čuli za njega. I pritom mi je zbog toga još i puno draže i jače što to, eto, baš smo to izveli ovdje u Zrenjaninu. Glavna uloga Šegrta Hlapića pripala je mladom Predragu Grujiću, dok se iza uloge Gite nalazi Marija Pantin. Naša ekipa iskoristila je priliku da o utiscima o premijeri porazgovara upravo sa ovim glumcima. Divno je prošla premijera, mada stalno govore ovdje da je naša premijera zapravo će biti u nedjelju kada dolaze deca da nas gledaju i to je za nas onako najlepši događaj u pozorištu kad igramo premijeru prvi put pred publikom, odnosno u ovom slučaju prvu reprizu, a ako pričamo o izvedbi večeras, prošlo je vrlo dobro, mislim da je rediteljka zadovoljna, jeste, tako da ako je ona zadovoljna i mi smo. Koliko je teško da se pripremaju ovakve neke dečije predstave, pogotovo ako postoji roman već neki, je li možda lakše ili je teže? Pa nama svakako teže, jer pre svega je on poznat široj javnosti više u Hrvatskoj, a kod nas kada je došao, nama se svakako jako dopao da se radi u pozorištu prvi put. Meni je bilo poprilično teško jer je ovo moj prvi dodir sa lutkarstvom i bilo mi je onako i zahtevno, ali s druge strane predivno, ja sam iskreno baš uživala. Kakve su vaše uloge? Možete to da kažete možda onima koji tek treba da pogledaju predstavu koji nisu čitali roman? Aha. Ja igram Šegrta Hlapića, to je jedan dečak koji kreće na pustolovinu da bi razgazio jedne crvene čizme. On je, kako kaže, mali kao lakat, veseo kao sunce, još ima nekih lepih osobina, ali u suštini jedan dobar dečak koji krenu na pustolovinu. A vaša? Tako je, moja uloga je uloga Gite. Ona je jedna devojčica koja je, da kažem, pobegla iz cirkusa i sreće na tom svom putu Hlapića i dalje ne bih otkrivala jer njihov odnos je isto nešto prelepo i sami što na kraju urade, tako da eto. Čuli smo rediteljku i njeno iskustvo, pošto je ona verovatno više slušala publiku, a kako je vaše iskustvo, vi ste ipak na sceni, kako su deca prihvatila u predstavu? Pa pre dva dana smo igrali neku otvorenu generalnu probu i došla su deca i mnogo su bolje reagovala nego što sam očekivao. Tačnije, bili su veoma bučni, ali ne u negativnom smislu, nego su reagovali tačno gde treba, jako su davali dobre reakcije. Sve stvari koje je Vjera režirala da budu negde na tragu trilera, njih su, vidim da su odskakali iz stolice, jedno dete je čak reklo, znam, ovo je horor predstava. Žanrovski horor, naravno. Kažite mi, šta bi bilo pouka ove predstave? Pa naša rediteljka stalno govori da ništa ne voli da kaže predstavama, nego da prikaže i da ne želi da šalje nikakve poruke, tako da ćemo mi tim stavom da se vodimo. Apsolutno, moramo da budemo dosledni. Tako je. Šta biste vam poručili svim našim gledalcima? Da dođu na neku od izvedba ili ove predstave ili neke druge predstave u Narodnom pozorištu Toši Jovanović. Predstava Čudnovate zgode Šegrta Hlapića urađena je zahvaljujući saradnji sa fondacijom Spomen dom Bana Josipa Jelačića iz Petrovaradina i sredstvima dobijenim na konkursu Sekretarijata za kulturu Pokrajine Vojvodine. Fondacija je također omogućila prevođenje teksta na srpski jezik. U Kulturnom centru Zrenjanin u toku decembra svi posetioci će moći da pronađu adekvatan programski sadržaj. A onome što nas konkretno u prostoru Kulturnog centra Zrenjanin očekuje, rekla nam je Ankica Dostanić, kao i uvek trudeći se da na zanimljiv i opsežan način animira publiku s obzirom na to da i decembar obiluje bogatim programom u ovoj kulturnoj instituciji. U Kulturnom centru Zrenjanin u toku decembra u zavisnosti od kulturnog interesovanja i ličnog senzibiliteta svaki Zrenjaninac i Zrenjaninka mogu da pronađu adekvatan programski sadržaj uz koji mogu da provedu vreme, a ono što nas konkretno u prostoru Kulturnog centra Zrenjanin očekuje, rekla nam je Ankica Dostanić, kao i uvek trudeći se da na zanimljiv i opsežan način animira publiku s obzirom na to da i decembar obiluje bogatim programom u ovoj kulturnoj instituciji.
U Kulturnom centru Zrenjanina već u toku sutrašnje večere u sredu 6. decembra sa početkom u 19 časova na našoj velikoj sceni biće izvedena predstava pod nazivom Pacifizam. Nju će izvesti članovi dramske grupe organizacije gluvih i nagluvih osoba iz Zrenjanina. Kao što smo rekli, predstava nosi naziv Pacifizam, a urađena je u saradnji sa kreativnim centrom CEKOM i uz podršku Kulturnog centra Zrenjanina. Inače, članovi dramske grupe organizacije gluvih i nagluvih Zrenjanina dobili su i treću nagradu krajem novembra na Republičkom festivalu. Publika je već navikla da u okviru naših bioskopskih projekcija svake nedelje u jutarnjem terminu od 11 časa u okviru dečijeg filmskog matinea prikazujemo animirane dečije filmove, a u večernjem terminu od 20 časova prikazuje se filmovi najnoviji hitovi kako domaće tako i strane produkcije. Tokom decembra nastavljaju se online radionice za najmlađe. Svake subote pratioci i posetioci Facebook stranice mogu da očekuju nova znanja, uputstva za savladavanje određenih veština, praktične savete, edukativne i zabavne sadržaje namenjene najmlađima. U subotu 2. decembra na Facebook strani Kulturnog centra od 10 časova biće održana radionica sa lutkarkom, scenografkinjom i kostimografkinjom Blagovestom Vasilevom. U nedelju 10. decembra u 19 časova biće održana javna prezentacija programa Ekspanzija života Manifest, koji je nastao u sklopu edukativnog rada Plavog pozorišta sa mladima sa i bez hendikepa, a godišnji koncert kulturno-umetničkog društva Gig Banat Pionir ove godine održat će se u subotu 16. decembra sa početkom u 18 časova na velikoj sceni Kulturnog centra. Ono što možemo reći da u narednom periodu, tačnije u petak 8. decembra u 18 časova u našoj maloj sali organizujemo promociju knjige Ovo je zemlja za nas, Nine Lalić-Jankov. To je autorkina šesta knjiga, a napisana je na temu razvoja krize i raspada bivše Jugoslavije, ratovima 90-ih, kao i odrastanjem, vaspitanjem i obrazovanjem omladine nekada i sada. Veliki je broj aktivnosti, ali ono što označava decembar u Kulturnom centru Zrenjanina jeste i organizacija velikog broja godišnjih i završnih koncerata, tako da će Baletska škola Dimitrije Parlić takođe u petak 8. decembra u 18 časova na našoj velikoj sceni, tačnije u velikoj sali Kulturnog centra, održati svoj završni koncert, a već u subotu 9. decembra od 19 časova Kulturno-umetničko guslarsko društvo Petar Perunović Perun iz Zrenjanina uz podršku Kulturnog centra Zrenjanina organizuje veče gusala i epske poezije koje će početi u 19 časova. Ono što možemo očekivati jeste i premijera dečije baletske predstave Aladin koja će biti izvedena u nedelju 17. decembra takođe u 18 časova koja je urađena u produkciji baletskog studija Stage. Kulturni centar Zrenjanina u toku decembra je nekako i poznat po završnici svog likovnog konkursa 30x30. U toku današnjeg dana odvija se i žiriranje radova, to možemo otkriti, a proglašenje najuspešnijih učesnika i zvanično otvaranje likovnog salona koji će činiti ne samo tri najuspešnija rada, već na osnovu odluke i selektovanja žirija najuspešnijih učesnika ovog godišnjeg 18. po redu likovnog konkursa 30x30 u okviru likovnog salona predstaviće se prvo, premijerno, zrenjaninskoj publici u četvrtak 21. decembra. Otvaranje salona zakazali smo u našem izložbenom salonu u 19 časova, a nakon toga publika u Beogradu, Novom Sadu, Pančevu i Sremskoj Mitrovici imaće priliku da pogleda ovaj naš zrenjaninski likovni salon, kome je u stvari prethodio likovni konkurs 30x30 koji, kao što sam navela, organizujemo već 18. put za redom i međunarodnog je karaktera. U Kulturnom centru Zrenjanina isto veče nakon otvaranja likovnog salona na našoj velikoj sceni od 20 časova Horski festival Slobodan Bursać u saradnji sa nama organizuje koncert pod nazivom Praznične horske čarolije. Kao što sam rekla, koncert počinje u 20 časova. Inače, koncertom se najavljuje naredni festival i započinje još jedna humanitarna akcija namenjena najmlađima.
mlađima. Horski festival pokreće akciju izgradnje prvog muzičkog dečijeg igrališta u gradu, gde će se pored penjalice i ljuljaški u skladu ove prostorne celine naći i adaptirani muzički instrumenti koji su edukativnog i zabavnog karaktera. Akcija će se nastaviti i u okviru organizacije niza pratećih promotivnih aktivnosti, odnosno koncerata, i trajaće i tokom Horskog festivala koji organizujemo sledeće godine, publika već navikla, u toku juna meseca. To sve radimo u nadi da ćemo uz pomoć prikupljenih sredstava i donacija kompanija doći do na neke vrste željenog rezultata, odnosno će se prikupiti dovoljna količina sredstava za pokretanje ove jedne plemenite i dobre ideje. Zato pozivamo svu publiku na božićno-novogodišnji koncert i da u duhu praznika zajednički pokrenemo još jednu lepu muzičku priču u našem gradu. Inače, Horski festival organizuje Horski festival Slobodan Bursać u saradnji sa Kulturnim centrom Zrenjanina. Veliki broj aktivnosti u poslednjem mesecu u ovoj godini očekuje nas u Kulturnom centru Zrenjanina. Kao i do sada, publiku će obradovati raznovrstan sadržaj i bogat program. Treći memorijalni turnir Zvonimir Zvonko Vujin održan je proteklog vikenda. Svoje veštine pokazalo je 68 boksera iz Srbije i Severne Makedonije. Naš grad je bio domaćin trećeg memorijalnog turnira Zvonimir Zvonko Vujin u boksu, koji se održava u znak sećanja na bokserskog velikana, osvajača dve olimpijske bronzane medalje, evropskog srebra i zlata na Balkanu i Mediteranu. Učestvovalo je 68 boksera iz Srbije i Severne Makedonije u svim uzrasnim kategorijama. Evo, danas održava treći po redu memorijalni turnir Zvonimir Zvonko Vujin. Čast nam je, zadovoljstvo da budemo ovde domaćini, Bokski klub Petrovo i Bokski klub Banat zajedno. Naravno, u saradnji sa gradom Zrenjaninom i sa Bokskim savezom Srbije organizovali smo ovu manifestaciju. Ona je međunarodnog karaktera, okupila je zemlje iz regiona. Imaćemo 30-ak borbi. Po završetku borbi proglašeni su i najbolji pojedinci, a najbolji na čitavom turniru bio je Alen Rustemovski iz boks kluba Pelister Junak. Najbolji domaći bokser bio je junior Ognjen Stajić iz Banata. Najbolja takmičarka bila je seniorka Tijana Milošević iz Vukova sa Drine. Najbolji par bili su omladinci do 71 kg, Nikola Cvetković iz Pinkija i Elisa Liju iz bokserskog kluba Aleksa Ognjenovski. Dok je za najboljeg tehničara proglašen kadet Banata Andrija Racić. Gomex, shopping avantura, deterđent Tide 6 kg 1499,99, sušilica za veš 899,99, papir Perfect Cotton Like 16 komada 399,99. Vaš Gomex. Spremite se za noć knjige. Otkrite čaroliju knjiga u danima najvećih popusta i sjajnih poklona. Od 8. do 10. decembra čekamo vas u knjižarama Delfi i Laguninim klubovima čitalaca. Inspiracija za posne kombinacije. Biraj ukuse s naše akcije. Skuša 449, Pangasius filet beli 549, i posno i ukusno. Industrija mesa Matijević. Gomex, kupi me u četvrtak. Uz Gomex aplikaciju, KFC 500 grama sa popustom od 22%, 549,99. Šešir na krivi, lakše se živi. Vaš Gomex. Zaštitite svoju imovinu, porodicu i sebe kamerama za video nadzor firme Black White. Odličan kvalitet slike i danju i noću uz mogućnost gledanja i na mobilnom telefonu. Čuvanje video zapisa više od mesec dana. Po ceni pristupačnoj svima i u skladu sa zakonom. Video nadzor Black White. Pozovi 510-441 i uz Black White kamere budi bezbedan. Black White! Ive Lole Ribara, 49. Gomex, 7 dana samo sveža hrana. Od 29. novembra do 5. decembra. Svinjski kare sa kostima 1/1 400 grama 299,99. Crveni krompir opran kilogram 99,99. Vaš Gomex.
Ništa ti ja ovo ne razumem. Kaki 14,8%? Sad ne znam kako ti to objasni. Pa lepo, seljački, prosto. Mogu ja. Zdravstvenih ustanova izradili su nula bolnica kliničkih centara. U poslednjih 11 godina 147, prosečna plata najmanje 820 evra. I ono što na kraju vas dvojicu najviše zanima. Budžet za poljoprivredu je 2012. godine bio 41 milijardu, a danas je nepunih 115 milijardi. E pa tako, brale, sad te razume. Koliko dece imate vas dvojice? Ja troje, a ovaj vala četiri. Za treće dete bi te 2012. godine dobio 2149 evra. Danas 17.723 evra. A da si ko on i da imaš četvrto dete, dobio bi 25.000 evra. 25.000? 25.000. Izvinite, ja moram kući, imam neka važna posla. Idemo, brale, sada se uobraziš, kao sve si ti završi. Znam, ima još mnogo da se radi. Jes, ima put kroz selo, pa ima ono što čekamo mnogo kod doktora, ima mnogo. Pravo ste. I baš zato Srbija ne sme da stane. I vi jeste naša snaga. Vi ste snaga Srbije. I hvala vam na svemu. Aleksandar Vučić. Srbija ne sme da stane. Parlamentarni izbori održat će se u nedelju 17. decembra. Biračka mesta otvorena su od 7 do 20 časova. Možete glasati i bez poziva za glasanje. Glasa se tako što se na glasačkom listiću zaokruži redni broj ispred naziva jedne izborne liste. Glasanje je tajno i lično. Slepi, nepismeni ili osobe s invaliditetom imaju pravo da glasaju s pomoć pomagača koji će popuniti glasački listić na način kojim birač odredi. Birači koji su teško bolesni, stari ili osobe s invaliditetom mogu da glasaju kod kuće, ako o tome obaveste izbornu komisiju u svojoj opštini ili gradu od 14. decembra do 11 časova na dan glasanja ili birački odbor do 11 časova na dan glasanja. A sada pogledajmo i kakvo nas vreme očekuje sutra i narednih dana. Nakon emisije Dan sledi emisija Bio Stil, a potom i emisija Any Style, nakon čega sledi dokumentarni program, a od 22 sata još jednom možete pogledati emisiju Dan. A sada se još jednom podsjetimo koje su vesti obeležile današnji dan. U Žitištu se uklanja divlja deponija sa poljoprivrednog zemljišta i gradi sportski ribnjak. Na više lokacija u opštini Žitište izvodi se pošumljavanje. Dodela nagrada književnog konkursa Ulaznica 2023 održat će se u petak 8. decembra. Vreme sutra, mestimično oblačno, bez padavina. Bilo je ovo sve što smo vam pripremili za večeras. Hvala na pažnji i prijatno večer.